Tokom bilateralnog sastanka sa predsjednikom Rusije, Milorad Dodik je konstatovao i nedostatak efekta koji su zapadne zemlje namjeravali uvođenjem sankcija Rusiji. Bosna i Hercegovina uvede vize za ruske građane i to je nešto što mi nećemo dozvoliti, jer bez nas ne može da se ta odluka donese na nivou Bosne i Hercegovine. Evropska unija bukvalno uslovljava dalji put ka Evropskoj uniji takvim odlukama. I svaki dan je tu nešto novo. Saradnja Rusije i Republike Srpske razvija se uz uzajamno poštovanje, kako i treba da bude među bratskim narodima, rekao je predsjednik Rusije i najavio proširenje političkih kontakata Moskve i Banja Luke. Mi znamo sa kakvim poteškoćama vi se suočavate i preko kojih iskušenja vi morate da prolazite, ali sigurni smo da sa vašim karakterom i sa vašim usmjerenjem, sa usmjerenjem državljana koji žive u Republici Srpskoj u vezi zaštite svojih nacionalnih interesa, sve poteškoće će biti prevaziđene. Tokom sastanka dotaknuta je i tema optuživanja Rusije za organizovanje nemira u Evropi. Vladimir Putin je ovo nazvao potpunom besmislicom. Tokom ove konferencije neko je postavio pitanje da možda neko stoji iza nereda u zapadnim prestonjima. To je apsolutna budalaština. Stvarno, nemamo drugih briga osim toga da pravimo nešto. Nemamo čak ni alata da organizujemo nekakve nerede, nekakve šetnje tamo u zapadnim prestonjima. To je apsolutna budalaština. Ali takve pitanja samo radi promovisanja vlastite agende i da se izbjegne odgovornosti zbog ovih fundamentalnih grešaka koje Zapad čini u odnosu na ostale zemlje. Predsjednik Srpske Milorad Dodik rekao je da je kod predsjednika Rusije vidio želju da stabilizuje prilike u svijetu, a ne da nametne nešto svoje. Dodik kaže da je s ruskim liderom razgovarao i o tome na koji način da se omogući aktivnije učešće Srpske u okviru BRICS-a. Znam da se ovdje odlučuje konsenzusom svih. I ako jedna od zemalja to neće, onda to naravno se neće ni desiti. Ali u Bosni i Hercegovini mi u Ustavu imamo mogućnost da parlament Bosne i Hercegovine na zahtjev Republike Srpske saglasi se da mi možemo da se bavimo nekim aktivnostima i učlanjivanjem u neke platforme kao što je BRICS i mi ćemo pokušati to da uradimo. Mislim da treba reći da BRICS nije protiv Evropske unije. To nije sukobljen proces, to nije sukobljen blok, to je nešto što teži, kao što se vidjelo iz svih dokumenata, teži se dakle saradnji među državama i među narodima. Navodi da je proteklih nekoliko dana održao veoma uspješne razgovore, te da je vladalo veliko interesovanje medija za učešće Republike Srpske na samitu, što pokazuje i 15 intervjua koje je dao za ruske medije. Dodik kaže da to nije usmjereno protiv bilo koga, već je želja da se iskoristi kapacitet Republike Srpske u punom obimu. Demonizovati Rusiju.